moj, sin, doženi ćerku mog najvećeg neprijatelja. Zbog tebe. Sina mi daj, Gospode. Opet ga volim, više od tebe. Deveron je seljački zelenaš, a svekar radikalski hajduk. Zarna! Zvanično naređenje ministarstva. Tvoje i ministrove političke ideje skoro da su iste, je li tako? Da nije njega, otac bi mi još uvijek bio u zatvoru. Moraš da skrešeš. Ne do tebe. Moja kuća mi ostala pusta. Od oktobra ću biti u skupštini. Sin kad će roditi, ja ću dobiti sina. I on će sačuvati ime Katića.